Na patou agrotržnog centra u Bijeljini okupio se veliki broj poljoprivrednika koji su na ovaj skup došli traktorima. Oni su prije nekoliko dana izrazili nezadovoljstvo ignorisanjem vlade Republike Srpske i Ministarstva poljoprivrede, zbog kojeg su i organizovali proteste. Udruženju poljoprivrednika sela Sembere i Majevice tvrde da se neozbiljnim ponašanjem institucija poljoprivreda polako, ali sigurno gasi. Oni su iznijeli jasne zahtjeve i od njihovog ishoda zavise dalji koraci poljoprivrednika. Da ministar poljoprivrede da ostavku, pošto nije htio da dođe da razgovara, da se znači stane prekomjernom uvozu za nivo Bosne i Hercegovine, da se zaštiti ovo malo domaće proizvodnje, da se uvede plavi dizel, da jednostavno imamo tržište u Republici Srpskoj, pošto nemamo robni rezervi i da jednostavno poljoprivrednici imaju neku sigurnost u ovoj državi, a ne da nam svi odu odavde s ovih prostora. Na lokalnom nivou nije puno bolja priča. Imamo direktora agrarnog fonda koji je uništio par firmi. Mi mu jednostavno ne vjerujemo. Bio je svugdje, šeto je, nigdje se nije zadržao i na kraju se skrasio agrarni fond. Poljoprivrednike je posebno naljutio pasivan stav Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske kada je u pitanju obračun poreza na dobit. To je jedan od ključnih razloga današnjih protesta. Da se sjedi s proizvođačima, da se nađe adekvatno rješenje, jer mi od poreza ne bježimo da plaćamo, ali ne na ovakav način. Mi ne možemo voditi knjigovodstvo onako kako oni misle i da mogu. Šta treba da se desi da bi sjeo ministar i došao za svoju platu koju mi plaćamo da dođe da samo da razgovara? Mislim da je to krajnje vrijeme i neozbiljno i nama ne treba takav ministar i ne treba nam dolaz nikako. Radit ćemo onako kako budemo morali i kako budemo htjeli. A vidjet ćemo šta će biti na kraju. Proteste semberskih poljoprivrednika podržali su i proizvođači iz Federacije BiH jer se susreću sa sličnim problemima. Zbog toga je danas i potpisan sporazum o zajedničkom nastupu pred Ministarstvom spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH. Ovaj akt potpisala su tri udruženja. Udruženje poljoprivrednika sela Semberije i Majvice, Udruženje poljoprivrednika Federacije BiH i Udruženje Žito Odžak. Problemi su zajednički, evo mi smo tu došli da damo podršku i dokument ovaj da potpišemo gdje se traži plavi dizel, zaštita domaće proizvodnje, preleman i carina i to je to. Protestima je prisustvovao i Anto Šipovac, mljekar iz Nevesinja. On smatra da su zahtjevi proizvođača u potpunosti opravdani. Do tržišta države koja očito nema sluha u nekom momentu u smislu poreskih, da kažem, olakšica, subvencija, propisa koji kontrolišu uvoz i tako dalje, tako da smo mi u velikom problemu. Kako ove parole kažu, sve pametne države, evo, parafrazirat ću, vode računa o poljoprivredi, tako bi trebali i naši, da kažem, vlastodršci da se pozabave ovim problemima, da saslušaju ove ljude i da pokušaju rešavati probleme. Semberski poljoprivrednici čekaju ispunjenje zahtjeva vlade Republike Srpske i resornog ministarstva kada su u pitanju problemi koji su u nadležnosti tih institucija. Od toga zavise njihovi dalji potezi. Međutim, problemi poljoprivrednika koji su nadležnosti Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH u narednom periodu će biti rešavani zajedničkim snagama.